Dobrodošli u Biznis vijesti. U organizaciji kompanije KLAS, članice AS grupacije i Saveza civilnih žrtava rata Zeničko-Dobojskog kantona u predivnom ambijentu jezera Jelen, u subotu je u Jelahu održano takmičenje u razvijanju jufke. Mi se iskreno nadamo da će ovakav događaj biti tradicija u Bosni i Hercegovini, obzirom da je pita sastavni dio kulture i tradicije Bosne i Hercegovine i kulinarstva i da ćemo svakako i narednih godina istrajati održavanje ovakvog eventa. Za samo nekoliko sati razvijeno je 3500 zvrčića pite. Za dobru jufku je najpotrebnije brašno, a KLAS nam to nudi. Umijeće takmičara ocjenjivao i stručni žiri sačinjen od kulinarskih majstora iz Udruženja kuhara Bosne i Hercegovine. Cilj današnje manifestacije je da se okupimo, da se družimo, da pokušamo napraviti tri poljade zvrkova za jedan dan. Što se tiče kvalitete, ne sumnjam u sami kvalitet. Osim razvijanja jufke, ekipe iz gotovo cijele Bosne i Hercegovine takmičile su se u više disciplina, kao što su trčanje sa jufkom na oklagi, zatim nošenje 1 kg brašna na glavi za žene, te nošenje 25 kg brašna za muškarce. A bogata ponuda rukotvorina i nastupi folklornih društava upotpunili su ovaj zanimljivi događaj. Gledali ste Biznis vijesti.